Meštani ratara su kao prioritet za nasipanje izdvojili poljski put koji vodi do seoskog groblja i oko njega, kaže članica opštinskog veća Slavka Jovanović. Oni su izabrali ovaj put oko groblja gde se vrši nasipanje u površini od 1000 kvadrata, što je dužina nekih 300 metara. U 20-ak sela posao nasipanja poljskih puteva je već završen. 20-ak sela je dosad urađeno, imamo još sela koja idu preko Morave i Stubica i Zabrega što se tiče ovih drugih sela. Nasipanje poljskih puteva u svim mesnim zajednicama opštine Paraćin biće završeno početkom septembra.